Predsjednik Nezavisnog sindikata prosvetnih radnika Vojvodine Ranko Hrnjaz se na konferenciji za medije osvrnuo na tri načina na koje su pokušana da se oslobode radna mesta u školama. Prvi je neusvajanje zakona o osnovama sistema obrazovanja, gdje je stvoren pravni vakum koji je trebao dovesti do toga, do masovnog raspisivanja konkursa i naravno preko tih konkursa da se uvuče veliki broj kadrova, pošto su naišli na žestok otpor sindikata. To je propalo. Zatim drugi scenarij je bio član 20 zakona o maksimalnom broju zaposlenih, gdje su pokušali da oteraju jedan broj ljudi u penziju, znači sa budžeta na budžet, znači sa budžeta prosvete i drugih delatnosti prosvete, zdravstva, kulture, na penzije, oteraju penzioni sistema, danas je nažalost najveći deo i penzija se isplaćuje iz budžeta. Treći pokušaj je u stvari, to je jedan seminar koji je organizovan 24. i 25. septembra na Zlatiboru. Seminar je organizovalo Ministarstvo prosvete, gde su pozvani predstavnici lokalnih inspekcija. Sa tog seminara su izašli sa jednim strahovito opasnim i nemoralnim zaključkom. Dato je uputstvo lokalnim inspektorima da nastavnici šestog stepena ne mogu biti preuzimani, znači ukoliko ostanu tehnološki viškovi u matičnoj školi, potpuno ili delimično, ne mogu biti preuzimani u druge škole. Znači stručni su za svoju školu, a nisu za druge škole. Nezavisni sindikat prosvetnih radnika Vojvodine je najavio protest i štrajk upozorenja povodom lošeg stanja u obrazovnom sistemu. Dakle, Nezavisni sindikat prosvetnih radnika Vojvodine je jedan organizatora protesta koji će se desiti 23. oktobra, znači sljedeći petak, od 16 časova na platovu ispred Vojvođanske banke. Tako da bi iskoristio priliku da pozovem sve prosvetne radnike, članove našeg sindikata, da nam se u tom protestu, pridruže. Također pozvao bi one koji nisu članovi našeg sindikata da također izađu tog dana na ulicu. Mislim da je krajnje vreme da pokažemo ozbiljnost, mislim da je krajnje vreme da pokažemo solidarnost. Ako mi nismo u stanju da uradimo ništa sa našim životima, onda je pitanje da li imamo pravo da očekujemo da to neko drugi uradi umjesto nas. To je prva stvar. Druga stvar, najavljen je protest, to jest štrajk upozorenja koji će se desiti 28. oktobra. Neće biti održan prvi čas u prepodnevnoj i poslepodnevnoj smeni, kao upozorenje na to što ministarstvo već nekoliko mjeseci od završetka štrajka nije ispunilo ama baš ništa od onoga što je sporazumom regulisano. Na konferenciji je još rečeno da je problem i to što već mjesec dana nema pomoćnika ministra kom bi škole mogle da se obrate ukoliko imaju nedoumice oko primjene propisa, kao i da škole nailaze na ozbiljne probleme zbog smanjenja broja pedagoga i psihologa i zbog uskraćivanja prava na boravak.